Većinom glasova prisutnih delegata, Boško Peulić reizabran je za predsjednika opštinskog odbora organizacije Starješina, a pored toga izabran je i za predsjednika predsjedništva. Ova funkcija neće biti ni malo laka i zahtjeva mnogo odgovornosti, ali i ostvarivanje boljih odnosa sa drugim organizacijama, a sve u cilju poboljšanja položaja boračke kategorije, naveo je Peulić. U narednom periodu mi ćemo prvo raditi na tome da se sistematizuje i stabilizuje se ukupno stanje među organizacijama, da nađemo zajedničku riječ, da vidimo sve probleme direktno u oči, zbog čega su oni nastali, kako ih rješavati i da zaista budemo u službi tog našeg borca. Organizacija Starješina opštine Prnjavorje među najmlađim organizacijama iz te boračke populacije koja je formirana, a nastala je kao potreba dostojnog njegovanja tradicija i stanja u kojem se našla Republika Srpska, naročito u odbrani njenih deltovskih pozicija. Za predsjednika Skupštine reizabran je Milorad Živković. U narednom mandatu, kako kaže, organizaciju očekuje ozbiljan posao, posebno kada je u pitanju zastupanje interesa nekadašnjih Starješina. Problemi koji su pred nama su složeni. Uslovljeni su ekonomskim stanjem i situacijom i nisu laki za rješavanje. Otuda je problem i poteškoće koje očekujemo u narednom periodu. Sigurno će zahtijevati više rada, više koordinacije, saradnje na svim nivoima, na nivou opštine i sa strane lokalnih vlasti i boračke organizacije. Čestitke izabranom predsjedništvu izrazio i regionalni odbor Banja Luka. Podsjećaju da je važno spominjati doprinos Starješina koji su rame uz rame sa borcima gradili temelje Srpske. Pa mi smo ti koji želimo da okupimo, mi smo ti koji želimo, koji damo doprinos ovoj boračkoj populaciji kompletnoj, a ne da koga da razbijamo, šta da razbijamo. Mi smo dakle ti koji treba da damo odgovore na mnoga pitanja koja su ostala nerazjašnjena. Dakle, da pomognemo institucijama sistema, institucijama vlasti, kako ova tematika i ova problematika da se riješi, a ne da stvaramo probleme. Na Skupštini su izabrani i nosioci funkcija za mjesto zamjenika predsjednika Skupštine, dva potpredsjednika predsjedništva, članovi nadzornog odbora i drugi. Tokom odbrambeno-otadžbinskog rata, Prnjavor je vojsci Republike Srpske podario 940 Starješina različitih nivoa. Da je Prnjavor imao impozantan broj oficirskog kadra i prije rata, govori i podatak da je preko 50 oficira nosilo čin od majora pa naviše u redovima Jugoslovenske narodne armije.